la yu'akhidhukumullah, neće vam uzeti Allah bil lagvi, za nehotičnu fi ejmanikum, u vašim zakletvama. To jeste, Allah vam neće uzeti za grijeh ako se nehotice nenamjerno zakunete. Walakin, ali, yu'akhidhukum, će vam uzeti za grijeh, bima, za ono što kesebet, zarade, kulubukum, vaša srca. To jeste za ono zašto ste svjesno se zakleli. Wallahu gafurun, Allah prašta, halimun, je blag. Ovaj ajet do pola ovdje ima svog parnika u suri Maidi, 89. ajet. Počinje isto, la yu'akhidhukumullahu bil lagvi fi ejmanikum, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ejman. A ovdje bima kesebet kulubukum. Znači to je 89. ajet u suri Al-Maidi, bima aqadtumul ejman. Lilladhina yu'luna min nisaihim, onima koji se zakunu da neće prilaziti svojim ženama. Yu'luna znači zakleti se da neće imati odnos sa suprugama, tako da ovdje povezujemo yu'lune, onima koji se zakunu sa zakletvama, ili halim, blagost ili nježnost, sa nisaihim, njihove supruge. Lilladhina yu'luna min nisaihim, onima koji se zakunu da svojim ženama neće se približavati, tarabbusu, čekanje, arba'ati ashhur, je 4 mjeseca. To jeste, imaju granicu 4 mjeseca da donesu odluku. Fa in fa'u, pa ako odluče da vrate žene, fa inna Allaha, pa uistinu Allah, gafurur rahim, prašta i samilostan je. Va in azamu, a ako odluče at-talaqa, odluče se na rastavu braka, fa inna Allaha, pa uistinu Allah, sami'un alim, čuje i sve zna. Završetci završavaju fa inna Allaha i oni odgovaraju sadržaju. Fa'u, ako vrate žene, gafur, praštanje i samilost, odgovara vraćanju. A ovdje ako se ipak desila rastava braka, odgovara sami'un alim, jer puštena žena mora čuti od svog muža riječi razvoda, znači mora jasno čuti da je pušta i mora alim znati govor, to jest razumjeti ono što on govori. Wal mutallaqat, puštene žene ili puštenice, yatarabbasna, će čekati bi anfusihinne, sa sobom, 3 quru'a. Quru se može odnositi na mjesečnice, to jeste da dobiju 3 mjesečnice, ili da se očiste od 3 mjesečnice. Wala yahillu lahunna, i nije dopušteno njima, ženama, an yaktumna, da sakriju, ma khalaqa Allahu, ono što je Allah stvorio, fi arhamihinne, u njihovim maternicama. In kunne, ako budu yu'minne, vjerovale, billahi, u Allaha, i sudnji wal jevmil ahiri, i sudnji dan. Znači nije im dopušteno da sakriju mjesečnice ili da sakriju plod, to jeste da su trudne. Wa bu'uletuhunne, i njihovi muževi, ba'lun je muž, bu'uletun su muževi. Wa bu'uletuhunne, njihovi muževi, ahaqu, imaju potpuno pravo, bi raddihinne, da ih vrate. Fi zalike, u tome, to jeste u ovom periodu, 3 mjesečnice mogu ih vratiti u brak. In aradu islaha, ako žele
islaha, pomirenje. Walahunne, i njima pripada, ženama pripada, mithlu ladhi, isto što je, alejhinne, znači isto što je na njima, bil ma'ruf, po zakonu. Šta to znači? Walahunne, njima, ženama pripada od strane njihovih muževa dužnosti i obaveze, isto kao što je na njima, kao što i one imaju dužnosti i obaveze prema muževima, bil ma'ruf, shodno zakonu ili običaju. Walir riđali, a muškarcima, alejhinne, nad njima, nad ženama, pripada, darađa, stepen vođenja, staranja, upravljanja. Zato i ovaj ajet završava Wallahu azizun hakim. Allah je aziz, silan, hakim, mudar. Riječ aziz se također koristi za onoga koji upravlja. Kao što je Jusuf a.s. bio azizu Misr, upravitelj Egipta. Tako da ovdje možemo povezati aziz, znači muškarac kao upravitelj ili staratelj, onaj ko se brine, sa aziz, hakim, mudrost, onaj koji ispravno upravlja. At-talaku marratan, rastava je 2 puta, to jeste čovjek može pustiti ženu jednom, zatim je u period 3 mjesečnice može vratiti i tako i drugi puta. Fa imsakun bi ma'ruf, pa zadržavanje na lijep način. Znači ženu će zadržati na lijep način, au tasrihun bi ihsan, ili pustit će na lijep način. Wala yahillu lakum, i nije dopušteno vama, muškarcima, en da ta'khudhu, da uzmete, mimma, od onoga, atejtumuhunne, što ste im dali, šej'an, bilo šta. Znači vama muškarcima nije dopušteno da uzmete vjenčani dar kojeg ste dali ženama u početku braka i na kojeg ste se dogovorili. Illa, osim u slučaju en je hafa, da se njih dvoje boje, en la, da neće yuqima, uspostaviti hudud Allah, Allahove granice. Ovdje dolazi dvojina, njih dvoje, međutim odnosi se na nju, na ženu, kao u suri Al-Kahf, nesijahutahuma, i njih dvojica zaboraviše ribu, mada je zaboravio mladić koji je slijedio Musa a.s. Tako da ovdje se odnosi na ženu. Znači, osim u slučaju ako se ona boji da neće moći uspostaviti Allahove granice. To jeste u slučaju ako žena želi rastavu braka radi toga što ne može da praktikuje vjeru ili radi toga što prezire muža radi njegovog ponašanja, ona će se odreći mehra i na taj način će biti slobodna. Fe in hiftum, Allah kaže fe in hiftum, pa ako se vi bojite, to jest ako vi ustanovite, ovdje se odnosi na sudi onoga koji vrši rastavu braka, alla yuqima hudud Allah, da uistinu neće biti uspostavljene Allahove granice, fela junaha alejhima, onda nema grijeha na njih dvoje, to jeste nema grijeha na nju, fi meftedet bi, u onome što se iskupi bihi sa tim. To jeste nema grijeha da se ta žena iskupi sa fidijom, to jeste da se odrekne mehra kojeg je tražila i da bude slobodna, to jeste da je sudija rastavi. To se zove hula. Znači kada žena traži rastavu braka radi određenih stvari u braku. Tilke hududullah, to su Allahove granice, fela ta'taduha, i nemojte ih prelaziti. Imali smo tamo u ajetu koji govori o odnosu sa ženama u noćima Ramazana, gdje Allah dželešanu zabranjuje da oni koji su itikafu prilaze svojim suprugama, pa kaže tilke hududullahi fela taqrabuha, to su Allahove granice i nemojte im prilaziti, zato što su ljudi tada u braku, ali neće ženama prilaziti imati intimni odnos dok su itikafu.
Međutim, ovdje fela ta'teduha, nemojte prelaziti granice jer je već došlo do rastave braka. Men yata'adda hudud Allah, pa onaj ko prijeđe Allahove granice, fa ulaika humu zalimun, pa takvi su zulumčari, oni koji čine zulum i nepravdu. Fa in talaqaha, pa ako je pusti, to jeste treći puta, ovdje smo imali at-talaqu marratan, puštanje 2 puta. Fa in talaqaha, ako pusti čovjek ženu 3 puta, fala tahillu lahu, pa ona mu nije dopuštena min ba'du, nakon toga, hatta sve dok tenkiha se ne uda zauđen gajrah, za drugog čovjeka. Fa in talaqaha, pa ako je taj drugi čovjek pusti, fa in talaqaha, pa ako je on pusti, ili ako recimo čovjek ovaj drugi umre, ili je pusti, znači kao što je puštao i prvi čovjek, fala junaha alejhima, pa nema grijeha na njih dvoje, to jeste nema grijeha ova žena koja je sada puštena i njen prvi čovjek, en yataraja'a, da se vrate jedno drugome, in zanna, pod uslovom, to jeste ako budu ubijeđeni, en yuqima, gore smo imali ella yuqima, da se neće moći uspostaviti, a ovdje en yuqima, znači ako su ubijeđeni da će uspostaviti Allahove granice, to jeste ako su ubijeđeni da se neće ponoviti ono što je dovelo do rastave braka. Wa tilka hududullah, to su Allahove granice, yubayyinuha, oni ih objašnjava li qaumin ya'lamun, onima koji znaju, narodu koji zna. To je 36. stranica. 37. stranica također govori o rastavi. Wa idha talaqtumun nisa, i kada rastavite žene, fe belagna eđelahunne, i one dosegnu eđel, to jeste istekne im iddet. Tako da smo na ovaj način povezali 36. i 37. stranicu, s tim da vidimo da ovdje imamo 2 puta ella yuqima hudud Allah, ella yuqima hudud Allah, a dole en yuqima hudud Allah. Znači gore en ella, a ovdje en yuqima hudud Allah. Ovdje znači da neće uspostaviti Allahove granice, a dole da će uspostaviti. Fala junaha alejhima, također 2 puta, fala junaha alejhima, nemaju grijeha. Fa in talaqaha, fala 2 puta, fa in talaqaha fala, i tilke hududullah 2 puta, tilke wa tilke hududullah, to su Allahove granice. To je ono što se ponavlja.